Živimo u vrijeme krupnih društvenih izazova. Klimatske promjene, održivost proizvodnje hrane, zdravlje, energija, nove nejednakosti u društvu, zahtjevi da nauka i inovacije ponude rješenja za njih, sve su veći. Ministarstvo nauke svojim radom nastoji da podstakne odgovornost u istraživačkom radu i primjenu inovacija u poljima koja mogu donijeti konkurentnost, ali i odgovoriti na izazove. Nakon 2 godine rada vlade premijera Duška Markovića, Crna Gora je zauzela vidljivije mjesto na evropskoj naučnoj mapi. Cilj vlade koju predstavljam je dalji razvoj nauke i inovacija kroz provođenje reformskih mjera, kroz podizanje kvaliteta domaće naučno-istraživačke zajednice, kroz razvoj međunarodne mreže saradnje i intenzivnije proživanje nauke i biznis. Uspjeh svakog tima koji pobjeđuje duguje se timskom radu i naravno kreativnom i stručnom lideru koji ima viziju u kom pravcu predvodi svoj tim. Žena nauke, posvećena nauci, predana razvoju nauke, naučnik po opredjeljenju, ministarka nauke, doktorka Sanja Damjanović. Krupni progres i veliki iskoraci su mogući jedino ukoliko postoji jasno definisana vizija. Naše ministarstvo ima jasno definisan pravac jer želimo da izgradimo jedan efektivni, naučno-inovativni ekosistem u Crnoj Gori, ali također i da povratimo izvrsnost i tradiciju tehnološkog razvoja koja je nekada postojala u našem regionu. Jednu stvar koju bih željela da istaknem je da najbolji način posticanja kreativnosti jeste nepostojanje striktne hijerarhije i to je zapravo princip na kojem funkcioniše naše ministarstvo. Timski rad jeste ključ uspjeha jer povezivanjem različitih ideja, posebno uključivanjem ideja mladih ljudi, na najefikasniji način se realizuje izvrsnost. Uspjeh Ministarstva nauke ne bi bio moguć da se nijesmo vodili upravo tim principom, principom timskog rada. Među prvim aktivnostima ministarke nauke bio je rad na novoj strategiji naučno-istraživačke djelatnosti za period 2017-2021. godina. Globalno usmjerenje Ministarstva nauke za budućnost jeste bolja povezanost i veća otvorenost crnogorske nauke. Crna Gora je ušla u proces izrade strategije pametne specijalizacije S3. Usaglašene su šire prioritetne oblasti S3 strategije, koje treba da profilišu Crnu Goru kao destinaciju za naučna istraživanja i inovacije. Jedna od konkretnih inicijativa koju je Crna Gora pokrenula jeste osnivanje Međunarodnog instituta za održive tehnologije u jugoistočnoj Evropi. Ministarka nauke inspirisala je region da se ujedini oko zajedničkog, velikog projekta koji bi doprinio naučno-tehnološkom preporodu, a u isto vrijeme donio mogućnost najefikasnije metode liječenja kancera. Institut bi predstavljao jedan od najboljih primjera nauke za društvo. Od samog početka mandata Ministarstvo nauke je krenulo sa aktivnim procesom internacionalizacije. Ono na što smo posebno ponosni jeste pridruživanje CMS-u, jednom od najvećih eksperimenata unutar Evropske laboratorije za nuklearna istraživanja CERN. Pored naučne saradnje naših fizičara, programera, elektrotehničara i umjetnika, saradnja sa CERN-om pruža mogućnosti obuke mladih ljudi i profesora fizike iz crnogorskih škola, kao i atraktivno tržište za privredu. Postali smo punopravni član najeminentnijih naučnih institucija iz oblasti molekularne biologije, kao jedna od rijetkih članica iz regiona Zapadnog Balkana. Nijesmo zanemarili ni društvene nauke u postupku povezivanja sa evropskim istraživačkim prostorom. Crna Gora je 2018. postala članica Evropskog društvenog istraživanja i sprovodi po prvi put ovo istraživanje u zemlji. Unaprijedili smo učešće u najznačajnijem EU programu za istraživanje i inovacije, Horizont 2020. U 2017. godini Crna Gora je ostvarila pozitivan bilans u povlačenju sredstava, čime smo pokazali da postoji potencijal za konkurentnost na evropskom nivou. Punopravnim članstvom u COST asocijaciji crnogorskim naučnim timovima su otvorene prilike za umrežavanje sa jakim istraživačkim timovima u Evropi. U 2017. godini uključili smo se u 21, a u 2018. godini u 27 novih projekata iz programa COST.
Crna Gora učestvuje u projektima tehničke saradnje Međunarodne agencije za atomsku energiju Ujedinjenih nacija, IAEA. Saradnja sa IAEA pruža značajnu podršku izgradnji naučnih i stručnih kapaciteta i omogućuje nabavku savremene naučne opreme. U okviru bilateralne naučne saradnje trenutno se realizuje 107 projekata sa sljedećim zemljama: Austrijom, Slovenijom, Italijom, Srbijom, Mađarskom, Hrvatskom i Kinom. 2017. godine održana je konferencija na koju smo pozvali eminentne naučnike iz cijelog svijeta, porijeklom iz Crne Gore. Cilj nam je da upravo oni, u budućnosti, sve više budu dio crnogorskih naučnih projekata. Budžet Ministarstva nauke za 2018. godinu namijenjen korisnicima povećan je za 63%. Kreirali smo programe za formiranje nove generacije istraživača, podsticanje ulaganja privrede u istraživanje i inovacije, multidisciplinarna istraživanja naučnih timova, kao i jačanje naučne izvrsnosti. Naši naučnici su važni ambasadori Crne Gore, jer nastupajući na svjetskim konferencijama predstavljaju svoju zemlju. Dobar inovacioni ekosistem podrazumijeva infrastrukturu, povoljan zakonodavni okvir, aktivne i znanjem potkovane organizacije podrške, produktivne relacije sa privredom. Nakon uspostavljanja Tehnopolisa u Nikšiću, radimo na osnivanju centralne jedinice naučno-tehnološkog parka u Podgorici. Uz podršku Evropske komisije realizujemo projekat razvoja inovacionih politika. U prethodne dvije godine Ministarstvo nauke je nastojalo da postigne što mjerljivije i konkretnije rezultate. Imamo jasnu viziju u kom pravcu želimo da razvijamo nauku i inovacije, a na tom putu otvoreni smo za saradnju sa svima koji žele da doprinesu. Ne zaboravimo, zemlje koje ulažu u nauku i inovacije su ekonomski najrazvijenije. Svoj uspjeh Ministarstvo nauke duguje timskom radu i našoj naučnoj i inovativnoj zajednici. Prethodne dvije godine zajedno smo vrijedno radili na brojnim projektima, ali to je tek početak. Idemo dalje.